Inače, moja oblast je navodnjavanje i odvodnjavanje, pa ću ovde da uglavnom pričam o tom navodnjavanju i odvodnjavanju. Pored toga, bit će reći, ako ima potrebe, naravno, ako traži publika, odnosno slušalci, o protivgradnim mrežama, zaštiti od mraza i nešto o klimatskim promenama i uticaju klimatskih promena na voćarstvo. Navodnjavanje, projektovanje sistema za navodnjavanje potpada pod građevinarstvo, a korišćenje sistema za navodnjavanje potpada pod poljoprivredu, tako da tu je neka oblast zajednička i bez znanja o poljoprivredi ne može ni da se dobro projektuju sistemi za navodnjavanje, tako da je to ta neka veza između, da kažem, građevine, odnosno više hidrotehnike i poljoprivrede.